Da, da, da. Kako volimo ovu novu muziku i ovu špicu i džingle koji su obeležili, koji će tek obeležiti četvrtu sezonu. Da. E, sada se spremite za Ellen. dozu smeha, dozu iskrenosti, iako bi trebalo da bude doza glume, ali mislim da toga neće biti u narednih desetak minuta. Jeste naša gošća ovoga jutra. Jelena Govedarica. Ona je glumica, model. Ona da. priprema nešto sasvim novo i veoma zanimljivo. Pa, Ma, mislim da bi ti sad mogla malo da najaviš, s obzirom da je ovo više ženska priča. Ne Žena musim. u životu jednog muškarca. <laughs> pa zato Kako sam ti prepostio. Pa zvuči jako normalno, ali jako se tu zakompliciraju stvari... Pa Obično se zakompliciraju. <laughs> da, to onda postoje jedno modno scenski performans koji je upravo ona osmislila. Dobro Jana, jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ono Kako si nam draga naša dozo <laughs> smeha i dobro raspoloženja. <laughs> da, pa evo, hvala, moram da kažem da sam ja privilegovana da kad me ljudi vide, vole da vide moju pojavu. Tako da hvala na pozivu i evo mene opet. Ti si zaista žena performans. Gdje god da se pojaviš i kako god da se pojaviš, zračiš energijom, hvala zračiš ljepo. nekim pozitivnim stavom. I zato smo te danas i pozvali ove srede ujutru da nas pripremiš sa osmehom za novi dan. <laughs> Drago mi je to čuti. Pa da, pa inače ovaj, kažu ljudi da svi koji su bili učesnici na mojim projektima, pa tako i ljudi mm -hmm protekle moderne bajke u Beogradu, da sam ja žana radost, da ja donosim radost. I vrlo interesantno da ovaj, sam ja nekako uspjela da sjedinim jedno 50 ljudi, što iz medija, što iz poslovnog svijeta, da su ljudi koji su doktori, profesori bili na sceni i svi su bili jako sreći nakon toga. I onda su me nakon šova svi ostavili na bini, rekli mi vama nešto moramo reći. Mi nikad nismo učestvovali u nečijem projektu da smo se ovako dobro osjećali. Mm -hmm. Mi nismo mogli da dođemo, ti si da. nas pozvala, žao mi je stvarno, ali kada sad. čujem sada tu takvu priču, evo, obećam da će sljedeći put kada nešto bude bilo slično doći. Da, Rad, dolazimo zajedno. Mi smo u najavi rekli žena u životu jednog muškarca, o čemu se zapravo radi. Pa evo, to je, to je mogu da kažem, ovaj, čak sam pitala sestru u jednom trenutku, Ajde, da li bi nešto mogla da skratim? Kaže ona meni, ne, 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 tako ti je moćan ovaj naslov. U suštini trebala je pristava da se zove muškarac u životu jedne žene. Mm -hmm. I to je trebalo da se igra prošle godine sa jednim našim uh, glumcem mm -hmm. iz Republike Srpske. Međutim, jel te kako uvijek bude nijekom je namenjeno, nego kom je suđeno. Ove, na kraju je to ipak bila žanska uloga koju igrala vaša um, glumica iz Beograda, Jovana Jalovac Samić, čuvena Maša. Ovaj, I mi smo se fenomenalno glumački uklopile. To je jako važno. Na sceni ja tako kao reditelj biram um, glumce koji će sa mnom mm -hmm. da igraju. Jer mi moramo jedno drugo da donosimo na sceni, da nam ljudi vjeruju i svi ljudi koji izađu iz, iz sale trebaju da kažu ja sam ti vjerovo. Znači kao što je sad bilo na modernoj bajci kad kažu mi smo vjerovali Pantiću da je on tvoj tečo koji tebe nasil udaje. Ti se tako ponašala. Znači to je to. U ovom scenariju priča između dve drugarice koje se sreću u školi. Jedna je sirota mala bogatašica, sirota mala bogatašica, znači sve je dobila osim vaspitanja i dobrote, a druga je jako vaspitana, učtiva, smjerna, ali nema novac. Uh -huh. I kako izgleda susret dvije drugarice, koji zašto će one uopšte da postanu najbolje drugarice, to će da vide svi koji dođu. Uh, to veče, uh, jedna se razvodi, ova Lenka se razvodi, uh -huh. Draginja uh, se udaje, a Lenka se razvodi zato što je netolerantna, nekompromisna, razvodi se iskira, zato što mu želi da djete bude futbaler, ona je ubijeđena da djete treba biti doktor, da će tako bolje uh -huh. da živi. Da, da, da sigurna plata, državna služba. Da, da, da. da. lekare. Pa jeste, ali moram da kažem da je ovaj žena u životu jednog muškarca je priča koju će publika fenomenalno da razumije, zato što je ona redosljedom ispričana i imate tipa 15 scena gdje imate školsku klupu, scene razvoda, pa onda ja na kraju udajem nju, draginju, ovaj, kako to izgleda kad vam je kuma neko ko je egocentrik, on se sve pita, on hoće orhideje, hoće 500 ljudi, hoće, ona to ništa neće, naravno, totalno mm -hmm. u nekom drugom fazonu. Ovaj, tako da na kraju je starački dom, e sad neko ostaje sam, a neko stari sa svojim suprugom. Šta? A mislite ko je sam? Ja... Jo... Ajde, ne manje odgovori. Ma, meni je to tužno. <laughs> Ali vidi, ja sam pričala Nikoli Gajiću, to je jedan uspješni momak, neuspjeh džokeju mu je profil na Mm -hmm. Instagramu koji je glumac amater i ja sam vjerovala ili ne gledala ga na TV-u i on je rekao da je njegova životna žalja da ga neko pozove u pozorišnu prestavu i rekla sam, mami, čekaj da ga nađem, evo, da vidim šta on to radi i rekla sam, super, evo, ja ću da budem ta prva i rekao, ja sam talična, tako da sam sigurna da će poslije toga da napravi veliku karijeru i tako sam ga zvala i kad sam mu čitala ovaj, tu zadnju scenu, on je rekao, ja, sad sam se naježio, evo, nije pojeti, mi dobro. Pa koja je poruka? Pa poruka je da morate praviti u životu kompromise, ali ne kompromise s jednako Netruve. kompromitovanje, tako je. Znači kompromis može da bude u fazonu, molim te Nemanja, ja danas ne mogu da kuvam ručak, ajde da idem u restoran, ti kažeš važi ljubavi, ali ne može da bude kompromis. Znaš, ti ne trebaš da se baviš javnim poslom, zato što te gledaju muškarci. Znači, ne takve vrste kompromisa nego ovaj prvi. Kako bi se rekla kompromis, da, ali ne? Jeste jednako kompromitovanje. Kompromis jeste jednako kompromitovanje. Savršeno. O, ide na Instagram. Ovo mi se dopada. Pa jeste, to tako dođe. Znaš, kao, ili kao, um, to sad dosta ima veze, u suštini, uh, to je u mom scenariju... To je poruka jutra, evo, ovo pa je jutra. Pravite kompromise, ali sebe ne kompromitujte. Jeste, ali ne kompromitujte. Znači, možemo da napravimo kompromis, na primjer, da danas ne pravim ja ručak, nego da kažem idemo u restoran zato što neće tići, važi ljubavi, nema problema. Napravimo sutra kompromis, na primjer, ja neću otići u kozmetički salon, otićemo s tvojim prijateljima na ručak, ili je to tebi bitno. I nećeš to... sutra kuvati? Da. Nema para svaki da, dan za ručak. Naravno, ali to je kompromis koji nije ometajući ni za, za identitet ni jednog ni drugog. Znači, ne smijete, da. to je u suštini poruka. Ali za novčanike opterećujući. Cilo... Jeste, cijelog performansa. Tako da je poruka negdje, ukoliko ne budete pravili u životu, normalne kompromise. Jeli, moram evo da odam gledalacima, to je jedna scena koja će sigurno sve da zaintrigira, da ona ipak u domu staračkom sreće tog svog muža s kojim se rastala prije 20 godina, ali on nju ne prepoznaje. Ali no, joj kaže je u jednom sada. trenutku, um, ja, vi ste tako divna dama, pošto ga ona upućuje mm -hmm. da je pogrešio pravac, nije krenuo u kuhinju, mm -hmm. nego u dvorište. Mm -hmm. I on kaže, vi ste tako divna dama, vaš muž je bio pravi sretnik, evo moram da vam kažem svoju istinu, da sam ja ostario s jednom milicom, poštovo sam je, ja, ali što sam Lenku volio, I ona ali tu. ona me ostavila stvarno bez veze i ja ostajem sama na sceni, pošto se mene najviše vjeruje kad tumačim jel te, te likove koji su onako malo nezgodni. Vrlo interesantno, nešto što je totalno kontra sa mojom ličošću. Ali dobro, jeli, mi se imamo tu sposobnost da ulazimo u tuđe cipele. I što bih ja ona kaže na to? I ona ostaje sama na sceni i kaže, nešto sam ja grdno u životu zeznula i mrak. Ima ona, sada se mi baš onako dala šlagvort, ima ona jedna priča kada jedan bračni par koji je celog života u braku, ona ima 82-3 godine, on tako nešto oko 80 i ona je otešla u starački dom on je nju svakog dana posećivao i tako dalje. da onda oni kažu, pa zašto ideš svakog dana da je posećuješ? Ona te ne prepoznaje, dementna je, stara i tako dalje. I ona to odgovara, kaže, ona možda ne zna ko sam ja, ali ja znam ko je ona. Jao, da, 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 fenomenalno. Ali vidi, kompletna priča je vrlo, vrlo ima dosta absurda u kompletnom scenariju, dramaturški je dosta iskomplikovana. Imamo tetku koja će u jednom trenutku, ja sam zapravo takva zbog vas. Tanja, uh -huh. e, jel tetka će dolaziti iz Švicarske koja će meni da savjetuje da ja trebam mužu sve da uzmem, pošto sam mu ja rodila djete, ali nikako djete, zato što ću tako biti jadna, nikakva, nestretna, ne, ne, djete da mu ostaviš, ja kažem ne, ne, djete moram da mu uzmem, jel tako ću da manipulišem s njim? <laughs> Pa, da. Što je poruka, a, mislim, to je, a, to je zapravo jedna realnost današnjih žena. Da, znaš, te bih da čovjek tako vidi o veselu, ludu i tako dalje, nekako tičemo utisak da si samo komedija i da spajaš samo modu i glumu, modu i show business i tako dalje. Ali ovo o čemu si sada evo pričala već nekih uh, desetak minuta je u suštini mnogo dublje od svega toga. Da, imam ja jedan opasan scenariju koji se zove Kraljica i to sam namijenila za Suzanu Petričević glumicu. Već smo imali razgovore sad. u i Zato sam rekla da otad nikad više neću najavljivati glumca, jer sam imala problem da zato što sam imala promjenu glumca, mnogi glumci nisu htjeli da mi pristanu na angažman, mm -hmm. jer kao drugi je čovjek reklamiran. Ovaj, tako da sam rekla, sve je ovo super, reklamiramo prestavu kao prestavu, glumac će tako svakako da bude dobar. Tako je, da. O, to je ipak iskustvo jedno. Kraljica se zove Show priča majka i kćerka, i koja se završava jako tragično, gdje je taj show kad sam izvela u preduru je bio moj 50. jubilarni, a plakala je kompletna publika, ali nije plakala, nego je jecala i onda su mi rekla žene, zamisli kad si rasplakala muškarce, šta si uradila? Pa šta si uradila? Pa priča je da ona pobjeđuje na svjetskom izboru za mis. Ja sam isfingirala kompletan svjetski izbor sa svim lentama mis Turske Ali Tad je moja sestra pokazala zapravo da je jako talentovana. Njena glumački, ali da to nikad nije razvijala. Uh -huh. Kod sebe mi smo prikazali odlazak na aerodromu, sve sam ja to onako uh -huh. I na kraju ona pobjeđuje na izboru za mis, ali se vraća kući i majka je preminula. Jer je majka cijelo vrijeme zapravo bila bolesna i to se pokazuje kroz cijeli scenariju, ali nikad nije žaljela da joj sruši njene snove, da ona zbog nje ne ode i vraća se, ali onda je ta velika glumica Radenka Ševa igrala to sa mnom iz Narodnog pozorišta Republike Srpske i tad u tom trenutku dok sam ja kukala na sceni, nju su osvijetili na terasi gdje ona rekla kraljice popravi krunu i nastavi dalje. Znači to je život. I to mi se sveđa ta izreka. Da. Kraljice...